Šef ruske spoljne obaveštene agencije Sergej Naryškin tvrdi da Krimski most ostaje visoki prioritet za Ukrajinu u njenim napadima na poluostrovo koristeći zapadno oružje. Krimski most koji povezuje poluostrovo sa ruskim kopnom i koji je više puta bio pod ukrajinskim napadima verovatno će biti gađan raketama Storm Shadow koje su isporučili Britanci. Rekao je Naryškin na sastanku šefova bezbednostnih agencija Zajednice nezavisnih država u Astani u Kazahstanu. On je također istakao da Ukrajina koristi druge sisteme naoružanja koje je isporučio Zapad za napad na Krim. Kijevske trupe su u junu upotrebile rakete američke proizvodnje Atakams u napadu na plažu u Sevastopolju, ubivši 4 ljudi, uključujući 2 dece, i ranivši preko 150 civila. Naryškin je podsjetio da je direktor CIA William Burns ranije rekao Komitetu za obaveštene poslove Američkog senata da bi vojna pomoć Vašingtona u Ukrajini trebalo da omogući Kijevu da nanese opipljivu štetu Rusiji, što uključuje prodorne udare na Krim. Burns je također upotrebio i staru anglosaksonsku maksimu da se Rusiji po svaku cenu odseče pristup toplom moru, rekao je Naryškin.